Dakle, mi ćemo danas u uvodu govoriti prvo nešto o enzimima, a potom konkretno o amilazi koja nam je danas tema da kažemo vježbe. Pretpostavljam da ste vi nešto o enzimima govorili iz opšte biohemije, a ako niste, ponovit ćemo šta su to enzimi. Enzimi su biološki katalizatori ili biokatalizatori, odnosno substance koje šta rade, ubrzavaju sve biohemijske procese koji se odvijaju u našem organizmu. Šta to znači? Da li bi se mogli biohemijski procesi odvijati da nema enzima? Pa neki bi mogli, neki ne. Sumo sumare bi život vjerovatno postojao, ali bi se te biohemijske reakcije odvijale ekstremno sporo i prosto funkcionisanje jednog takvog živog organizma ne bi bilo adekvatno. Kada se govori o enzimima, onda postoji jedno tradicionalno ubjeđenje da su enzimi po hemijskoj strukturi proteini. Međutim, nijesu svi enzimi po hemijskoj strukturi proteini. Enzimi su po hemijskoj strukturi uglavnom proteini, ali postoje i oni koji su po hemijskoj strukturi RNK, odnosno ribonukleinske kiseline, i takvi enzimi se zovu ribozimi. Procentualno gledano, njih je vrlo malo, ali zbog toga što ipak postoje, ispravna definicija kaže da su enzimi po hemijskoj strukturi uglavnom proteini. Pa onda odgovor na naše pitanje od čega su građeni enzimi je da su građeni uglavnom od aminokiselina, jer su uglavnom proteini, ali mogu biti i građeni od nukleotida, jer postoji jedan taj mali broj enzima koji su po hemijskoj strukturi RNK, odnosno ribonukleinske kiseline. U daljoj našoj priči mi ćemo posmatrati da su, ili smatrat ćemo da su svi enzimi po hemijskoj strukturi proteini, hoću reći, zanemarit ćemo one koji po hemijskoj strukturi su RNK. Ako su dakle enzimi proteini i građeni od aminokiselina, onda odgovor na naše pitanje kako se sintetiše bilo koji enzim je uvijek isto. Pošto je protein, sintetiše se kao i svaki protein koji se sintetiše u ljudskom organizmu. A šta to znači? To znači da imamo gen za taj neki protein, da dakle u jedru naših ćelija postoji genetski materijal, postoji DNK, koja se šta najprije prepiše, proces transkripcije do informacione RNK, onda ta informaciona RNK izlazi iz jedra, odlazi u citoplazmu, tamo se spajaju mala i velika subjedinica, slijedi proces translacije i stvara se šta? Evo ovo što vidimo ovdje na slici, primarna struktura proteina. Jedan linearan raspored aminokiselina, i to je isto za bilo koji protein, pa tako i za enzim. Onda taj protein, taj enzim u ovom slučaju, podliježe procesu formiranja sekundarne strukture, gdje može biti alfa helix i beta nabrana ploča, pa onda se formira tercijarna struktura. Šta je ta tercijarna struktura? To je 3D struktura, to je konformacija, to je njegov 3D oblik, i zapamtimo, jedina funkcionalna struktura enzima. Znači, enzim ne može biti funkcionalan ako se ne nalazi u ovoj svojoj 3D strukturi, odnosno konformaciji. Neki enzimi, odnosno neki proteini, pa i neki enzimi, stvaraju i ovu kvaternarnu strukturu, gdje se više subjedinica udružuje u jednu cjelinu.
kad se on sad sintetisao, pa bilo da se nalazi u svojoj tercijarnoj ili kvaternarnoj strukturi, kakva mu je sudbina? Trojak, kao i svih drugih proteina, može da ostaje u ćeliji, može da ide na površinu ćelije i može da izlazi iz ćelije. Ajmo primjer. Koji enzim ostaje u ćeliji? Evo, na primjer, uzet ćemo onaj prvi u glikolizi, gluko ili heksokinaza. Znači, to je enzim koji se sintetiše, kako smo opisali, i ostaje u ćeliji. Zašto ostaje u ćeliji? Zato što mu se tu nalazi njegov substrat. Njegov substrat je molekul glukoze, koga on treba da prevede u glukozu 6-fosfat. Primjer nekog enzima koji odlazi na površinu ćelije, i to smo već govorili. Jesmo li već govorili o enterocitima koji na svojoj površini imaju one disaharidaze, koji treba da razgrade disaharid do koga je došla, a te disaharide je formirala amilaza. Znači, eto ga primjerka. Šta se dešava, znači, sa disaharidazom? Sintetiše se isto kao ovaj i ide na površinu ćelije. I treći primjer je za ove koji izlaze iz cirkulacije, koji izlaze u cirkulaciju, dakle izlaze iz ćelije. I to smo već navodili primjer, pa smo govorili o onoj lipoproteinskoj lipazi koja molekul VLDL-a prevodi u IDL, a onda IDL u LDL. Sjećate se? Dakle, sve su to, eto, do sad što smo radili ili što ste učili primjera tih enzima. E sad, važno je da znate sljedeće, da mi u biohemijskoj dijagnostici koristimo, znači, određivanje aktivnosti enzima. Šta smo rekli i na prvoj vježbi? Koji su najčešće korišćeni biološki uzorci? To su, rekli smo, serum ili plazma, kako hoćemo, i urin, jel tako? Znači, ja ću i aktivnost enzima određivati u tom nekakvom biološkom uzorku. Nadam se da vidite sad ovo što hoću da crtam. Ja bih to naravno crtao da smo u laboratoriji na tabli, ali pošto evo nemamo drugu opciju, evo ćemo ovako. Gledajte sad. Ovo je krvni sud. Ovo je ćelija. Krvni sud doprema kiseonik hranljive materije do te ćelije. Ćelija živi i funkcioniše, a sa ove druge strane krvnog suda, je li tako, ili kapilara, nalazi se vena. Počinje venski sistem. Sjećate se, arterije se granaju na velike arterije, na manje arterije, arterije na arteriole, pa dođemo do kapilara, iz kapilara počinju venule i nastaju vene. Koji uzorak krvi smo mi najčešće, koji uzorak krvi se najčešće koristi? Venska krv. To smo pričali na prvoj vježbi. Šta znači ja radim? Ja uđem ovdje iglom i uzmem uzorak venske krvi. I ja iz ovog uzorka mjerim ima li tog enzima ili ga nema. A taj enzim koji hoću da odredim, se nalazi ovdje. Ovaj enzim kojeg sam nacrtao plavom bojom je, dakle, prošao cijeli onaj proces koji smo prethodno opisali. Iz DNK, transkripcija, translacija, i on obavlja tu svoju aktivnost. Ajmo sad da se neko uključi i da mi kaže kako onda se ovaj enzim nađe u krvi i ja ga odredim u venskoj krvi. Dakle,
ne ulazim ja iglom u ćeliju da vidim koliko u ćeliji ima tog enzima, već naprotiv, ja uzorak krvi uzimam iz venske krvi, a određujem da li tog enzima ima ovdje ili nema. Kako se to on odavde nađe tu? Ima li neku ideju? Naprimjer, ako dođe do oštećenja ćelije. Znači, ako je došlo do oštećenja ćelije, onda će, dakle, evo sad ćemo i to, ako dođe do oštećenja ćelijske membrane, e sad sam obrisao sve, ako dođe, znači, do oštećenja ćelijske membrane, tu, nekakvog deficita, onda će onda izađe i da se nađe u krvnom sudu. Aha, šta kaže logika? Na osnovu toga što ja određujem ima li ili nema enzima u krvi, ja određujem ima li ili nema oštećenja tkiva u kojem se ta enzim normalno nalazi. I na osnovu toga koliko ga ima u krvi, posredno zaključujem koliko je oštećenje tkiva. Što je oštećenje tkiva veće, više enzima će da izlazi i više enzima ću ja da detektujem u mom uzorku krvi. Je li ovo jasno? Ajmo sada, na osnovu vašeg dosadašnjeg znanja, da se neko uključi i da mi kaže, može i više vas, naravno, koji su to razlozi da dođe do oštećenja ove ćelijske membrane? Šta je to sve što može napasti ćelijsku membranu da dođe do njenog oštećenja? Možda razni slobodni radikali. Jeste. Slobodni radikali mogu da oštete, to ste već sad pričali i pisali po seminarskim radovima. Znači, može da slobodno stavite u svojim zabilješkama, kao, ali nemojte baš kao broj 1, ali negdje tamo 2, 3. Slobodni kiseonični radikali koji mogu oštetiti ćelijsku membranu, ćelija puca i enzim koji se tu nalazi, izlazi. Ajmo dalje. Možda neki autoimuni proces. Aha, znači, postoje autoimunske bolesti gdje imunski sistem, umjesto da napada bakteriju, virus, parazit i tako dalje, napada sam sebe. I sad ako tu postoje antitijela koja se kače za ovu ćeliju, logično je da će dolaziti do njenog stradanja i da će onaj enzim koji se normalno nalazi tu, ja ću ga detektovati u serumu. Bravo. Ajmo dalje. Neka mehanička oštećenja ili recimo zračenja, neki hemijski agensi isto. Tačno. Mehaničko, fizičko, mehaničko odnosno fizičko, hemijsko i termičko oštećenje tkiva. Evo na primjer, zemljotresi, ruševine. Kada onaj dio zida padne na nogu onog povrijeđenog, je li logično da dođe do lezije samih mišića, lezije ćelija mišića i da sve ono što se nalazilo u ćelijama mišića izlazi i gdje će se detektovati? Pa detektovat će se u seru. Super, dalje. Infarkta miokarda. Kod infarkta miokarda. Ali generalno govoreći, da li znamo šta je infarkt? Pa kada dođe do zastoja prokrvljenosti, dođe do ishemije, odnosno nemamo prokrvljenost kroz taj dio tkiva. Tako je. E sad ćemo to sve fino da objasnimo i ovo što sad budemo pričali, to je osnova cijele priče o enzimima, a vidjet ćete koliko ova priča povezuje i metabolizam i sve što smo do sada radili. Šta smo rekli na početku, čemu služi krvni sud? Da između ostalog dopremi hranljive materije, ali i kiseonik do tkiva. Zašto će sada kiseonik ovoj našoj ćeliji? Zašto joj on treba? Prije svega za glikolizu, oksidativnu fosforilaciju.
Da li je potreban za glikolizu? U glikolizi nijedna reakcija ne zahtijeva kiseonik. Ali ovo drugo, ko je rekao Aleksandra, jel? Ovo drugo je tačno. Znači, za oksidativnu fosforilaciju. Gdje se odvija oksidativna fosforilacija, to znamo svi, u mitohondrijama. Evo, ovo su mitohondrije. Šta će tu kiseonik u mitohondrijama? Evo, došao je. Čemu služi? Pa da bi se nagradila, da bi dobili vodu. Kao da bi proces se, oksidacije. Tako je. Da bi se kiseonik preveo do vode, a to omogući da se u mitohondrijama sintetiše šta? Energija. Energija u vidu ATP-a. A što će nam ATP sve? Pa za kontrakciju mišića, za rad, one pumpe, kalijum-natrijumske pumpe. Znači, jeste za kontrakciju mišića, ali je to specifično za mišić. Sad ovdje govorimo o bilo kojoj našoj ćeliji i ovo drugo što ste rekli je tačno. Za funkcionisanje natrijumsko-kalijumske pumpe. Evo je ovo pumpa. Ona, dakle, zahtijeva taj ATP. Taj ATP. A šta radi pumpa? Izbacuje tri natrijuma i ubacuje dva kalijuma. I ona kalijuma. Tako je. Izbacuje natrijum, jeste. Izbacuje, znači, natrijum. A ubacuje u ćeliju kalijum. Nadam se da vam ovo nije prebrzo i da ovo svi razumiju. Ako neko ne razumije, nek se uključi da pojasnim. E sad, šta se dešava kod infarkta? Pa sad, bilo to srca, bilo to bilo kojeg organa, infarkt može da pogodi bilo koje tkivo. Infarkt je po definiciji prekid dotoka kiseonika do tog tkiva. I pazi sad, ko doprema kiseonik, doprema ga arterijska krv. Ako nema kiseonika, kiseonik ne dolazi do mitohondrija, jel tako? Nema sinteze, nema redukovanja njegovog do vode, bez te vode mi možemo da preživimo, ali to što nema kiseonika znači da se ne može sintetisati ni ATP. Ako se ne sintetiše ATP, šta to onda? Nema ni funkcionisanja natrijumsko-kalijumske pumpe. Natrijum ne može da izađe napolje, nego šta se dešava, ostaje unutra. A šta se dešava onda sa natrijumom koji ostaje unutra i koji se prekomjerno nagomilava? Vuče vodu za sobom, ćelija bubri i puca. I baš onaj enzim koji se nalazio tu, u toj ćeliji, sada se nalazi u krvnom sudu i gledaj, sve se poklapa, ja uzimam uzorak venske krvi i određujem aktivnost tog enzima. Zato, dakle, kada nastupi ishemijsko oštećenje bilo kog tkiva, srca, bubrega, mozga i tako dalje, isto se dešava. Nema kiseonika, nema sinteze ATP-a, nema funkcionisanja natrijumsko-kalijumske pumpe, natrijum se zarobljava u ćeliji, vuče za sobom vodu, ćelija bubri i puca. I sve ono što se nalazilo u ćeliji, sada se nalazi van. Pa tako i enzim koji se nalazi u toj ćeliji. E šta bi bilo super? Da svako tkivo ili svaka ćelija ima za sebe specifičan enzim. Pa da kažemo, aha, miokard ima taj i taj enzim, bubreg ima taj i taj enzim, pankreas ima taj i taj i ja kad detektujem taj jedan, kažem, aha, oštećen je miokard, oštećen je. E, nažalost, nije tako. Nego je više. Skoro svi enzimi su u skoro svim tkivima. I onda vidjet ćete kako zaključujem o kojem se oštećenju tkiva, o kojem se oštećenju tkiva radi. Mislim da smo ovo pričali, da ako uzmemo, na primjer, ćeliju hepatocita,
na primjer neuron i na primjer, ne znam, ajde, nefrocit. Kakav je genetski materijal svih tih naših ćelija? Isti. Potpuno isti. Samo je ekspresija gena u njima različita, pa je hepatocit to što je, nefrocit to što je. Vidjet ćete poslije zašto je to važno. I nadam se da su jasni uzroci izlaska enzima iz tkiva, odnosno iz ćelije. I naravno, onaj koji sam očekivao da ćete mi prvi navesti, a niste iz vašeg omiljenog ovaj predmeta, uzročnici za nastanak oštećenja tkiva su i... Mikroorganizmi. E, mikroorganizmi, tako je. Znači, ako neki virus hepatitisa napadne jetru, logično je da će dovoditi do njenog oštećenja. Je li ovo jasno? Nadam se da jeste. Ali ovo je bila priča o onim enzimima koji se normalno nalaze tu, u ćeliji. Te enzime mi zovemo enzimi intracelularnog ili intraćelijskog metabolizma. A druga grupa su znači oni koji se sintetišu u ćeliji, a normalno izlaze iz ćelije. Njih zovemo plazma specifični enzimi. Znači oni koji svoju aktivnost normalnim uslovima obavljaju u plazmi. Naprimjer, ona lipoproteinska lipaza, nema ona šta da radi u ćeliji, njena aktivnost je van. Fibrinogen i svi faktori koagulacije su po svojoj ulozi zapravo enzimi. Njih stvara jetra, oni u jetri, u samom hepatocitu, ne rade ništa. Nego kad izađu, tamo bivaju aktivirani i ostvaruju svoju aktivnost. Ako je oštećeno tkivo koje stvara te enzime, plazma specifične enzime, kakva će onda biti njihova koncentracija u serumu? A valjda smanjena. Tako je, snižena. Jer ako je oštećena jetra koja treba da stvara faktore koagulacije, onda logično njihova aktivnost u serumu je smanjena. A ako se u jetri normalno nalazi neki enzim, kad dođe do oštećenja jetre, on izlazi i on je povećan u serumu. Nadam se da je logika ove priče jasna. E sad vidim kako se vraćam na prezentaciju. Vidite li sad prezentaciju? Ne. Ne još. Ne još, dobro, dobro. Sad? Sad vidimo. Sad vidimo. E, šta rade enzimi? To je ona priča koju ćete vi iščitati iz knjiga. Povećavaju brzinu hemijske reakcije tako što snižavaju energiju aktivacije. Šta zapravo, samo da imam neku sličicu, nema, šta zapravo radi enzim? Rekli smo već da je ovo njegova struktura koja je funkcionalna i to je njegova 3D struktura ili konformacija. U toj 3D strukturi, u toj konformaciji enzima, uvijek postoji jedno udubljenje, evo neka bude za današnju priču da je ovo to, za koje se veže substrat. Znači, enzim sam za sebe, bez substrata, ne može da radi ništa. To udubljenje u tercijarnoj strukturi za koje se veže enzim, zove se aktivni centar ili po nekima aktivno mjesto, kako god. Ali to je jedan džep, jedno udubljenje u tercijarnoj strukturi za koje se veže substrat. E sad tu postoji više teorija kako dolazi do tog vezivanja. Jedni kažu da se vežu substrat i enzim po principu pljuča i brave. Znači da odgovaraju apsolutno jedan drugome. A druga teorija kaže da se ne vežu baš tako, nego da postoji taj model ili teorija
indukovanog prilagođavanja. Znači, ako je tu sad neko udubljenje i enzim se, substrat se veže, onda se malo i aktivno mjesto, odnosno enzim, prilagodi tom, tom substratu. Šta je zaključak svega? Da enzim kad se veže za substrat, nastaje enzim-substrat kompleks. Šta radi enzim tom substratu? Pa modifikuje ga. Dodaje mu neku vezu, kida vezu, dodaje neku grupu i tako dalje. Iz reakcije izlaze neki proizvodi. Naprimjer, ako je zadatak enzima da fosforiliše, ona glukokinaza, ona veže glukozu, doda fosfatnu grupu, izađe glukozo 6-fosfat, a sama glukokinaza ostaje šta? Nepromijenjena. Prema tome, šta rade enzimi svojim, da kažemo, substratima, oni su klasifikovani u ovih 6 klasa enzima. Ovu prezentaciju sam ja pravio negdje ranije i tada je po klasifikaciji bilo 6700 enzima koji su otkriveni. Do danas ih je sigurno mnogo više. Ali klasifikacija je ostala ovakva. Znači, prva klasa su oksidoreduktaze, druga su transferaze, treća su hidrolaze, četvrta su lijaze, peta izomeraze i šesta ligaze. Šta radi koji? Koja klasa? Oksidoreduktaze, logično, katalizuju reakcije oksidoredukcije. Pa tu spadaju dehidrogenaze, oksidaze, peroksidaze, reduktaze itd. Druga grupa su transferaze. Evo vidite, ta neka transferaza veže za sebe ovaj i ovaj substrat i dio ovog substrata prebaci na ovaj i izađu ovi proizvodi. Vidjet ćete poslije, imat ćemo mi tih primjera. Hidrolaze kidaju obično CC vezu uz dodatak molekula vode. A lijaze rade spajanje dva molekula bez utroška energije ili obrnuto. Kidanje, vidite da je reakcija povratna, kidanje molekula bez utroška molekula vode. Hidrolaze su radile sa molekulom vode, a lijaze bez molekula vode. Izomeraze katalizuju reakcije izomerizacije, to je jasno, i ligaze katalizuju spajanje, obično CC, evo vidite ovdje, CO, CN, CS veza, i obično za te reakcije je potrebno trošiti energiju. Ova klasifikacija je napravljena prema tome šta oni rade svojim substratima, koju vrstu reakcije katalizuju. Enzimi su ranije dobijali naziv tako što se na ime substrata doda aza, na primjer lipaza, raskida, vrši hidrolizu lipida. Danas, po novoj nomenklaturi, enzimi dobijaju naziv tako što se na ime substrata doda vrsta reakcije koju katalizuje. Laktat dehidrogenaza. Katalizuje dehidrogenaciju laktata i prevodi ga u piruvat. Znači, to je novi način klasifikovanja enzima. Da se vratimo na onaj prethodni slajd. Aktivnost enzima se može regulisati, vidjet ćemo kako poslije. Koji im je značaj? Regulišu ćelijski metabolizam, to je jasno. Markeri su u dijagnostici, evo već smo nešto naslutili, jel tako? Da, ako je oštećeno tkivo jetre, oni enzimi koji se nalaze u jetri će izlaziti i ja ću detektovati njihovu aktivnost. E, sad slušam vas, kaže, enzimi su ciljno mjesto djelovanja nekih lijekova. Slušam primjer. Na primjer, kod statina djeluje na onaj, sad ne usjetim tačno enzima. Statini djeluju na regulatorni enzim sinteze holesterola, koji se zove HMG koenzima reduktaza, hidroksimetilguanin koenzima reduktaza. Imamo li još primjera?
Alopurinol na aksantinoksidazu. Alopurinol blokira aksantinoksidazu, koja hipoksantin prevodi u ksantin i ksantin u mokraćnu kiselinu. A ima dalje nešto što nismo na biohemiji, što ste vi trebali učiti iz evo farmakologije 1. Inhibitori monoaminoksidaze. Ček, sad mi se više vas uključilo. Ajmo, Tijana. CYP450 u jetri. Jest. On djeluje, je li tako, kao, misliš u smislu induktora ili inhibitora meosa? Pa da. Ok, možemo i tako posmatrati. Znači, postoje ljekovi koji u jetri aktiviraju ili inhibiraju mikrozomalni enzimski sistem. Pa je li tako, na primjer, znamo da je fenobarbiton aktivator meosa. Ok, ali ovdje se misli ciljno mjesto djelovanja. Lijek baš koristimo da bismo djelovali na neki enzim. To što je on aktivator ili inhibitor, to, boga mi, više može biti neželjeno dejstvo nego da je ciljno mjesto djelovanja. Ali ok, sasvim je super, super logika. Ajmo dalje. Inhibitori monoaminoksidaze. Inhibitori monoaminoksidaze koji se koriste u liječenju depresije. Ajmo dalje. Inhibitori ciklooksigenaze. Inhibitori ciklooksigenaze koji su vrlo važni u sintezi ovih proinflamatornih supstanci. Super. Imamo li nešto kod antibiotika? Penicilin. Rade oni. Inhibitori neuroaminidaze. To su kod antivirotika. Ok, jeste. Kod antibiotika ste imali da su neke bakterije, ili tako, produkuju beta-laktamazu, pa onda moramo kombinovati penicilina sa inhibitorima beta-laktamaza, ono, klavulanska kiselina i tako dalje. Znači, ovo je jasno. Također je jasno da deficit nekih enzima može dovoditi do ozbiljnih poremećaja. I ako ste učili biohemiju, onda ste već to pročitali. Glikogenoza. Pa ste vidjeli da nedostatak glukoze-6-fosfataze vodi do nakupljanja glikogena u ćelijama mišića i jetre, je li tako? I da zbog toga imamo onu von Kirkeovu ili tip 1 glikogenoze, pa ima tip 2 pompe i tako dalje. Ok. E sad da vidimo, ovo je moje podsjećanje, mjesto obavljanja aktivnosti, znači rekli smo unutar ćelije, na površini i van ćelije, ovo smo rekli, naziv enzima, distribuciju rekli, razlozi za povećanje aktivnosti enzima i izoenzimi, to ćemo govoriti nešto kasnije. Sada je potrebno da kažemo koji su to faktori koji utiču na aktivnost enzima. Ovdje ih ima nekoliko i da smo u laboratoriji, sad bih vas ja pitao da ih vi obrajate, da vi razmišljate koji su, koji nisu. Ali evo, prvi faktor koji utiče na aktivnost enzima jeste temperatura. I ovo vam je dolje na slajdu otprilike grafik kako temperatura utiče na aktivnost enzima. Naša prirodna temperatura je, jel tako, nekih 36 do 37 stepeni i vidite da na tom opsegu enzimi imaju tu neku svoju aktivnost. U slučajevima kada poraste temperatura, šta se dešava? Raste aktivnost enzima. Do neke granice kada onda počinje da pada. Šta se to dešava sa porastom temperature? Verovatno dolazi do denaturacije. Do denaturacije proteina i onda aktivnost enzima pada. Kako se mjeri aktivnost enzima? Pa brzinom hemijske reakcije. Brzinom koja je potrebna da oni substrat prevedu u proizvod u jedinici vremena. To je enzimska aktivnost. E sad, zašto nije dobro, ono što stalno pričamo, obarati temperaturu dok ne pređe nekih 38-39 stepeni. Zato što sa tim blagim porastom temperature
raste aktivnost enzima, pa između ostalih i onih enzima koji postoje u našim leukocitima, a koji treba da se bore protiv te bakterije, tog virusa, parazita itd. Naravno, kasnije, da ne bi došlo do denaturacije, treba obaviti denaturaciju. Sa snižavanjem temperature, aktivnost enzima pada. Zato što se sa snižavanjem temperature, ili tako, smanjuje i brzina kretanja molekula, smanjuje se mogućnost sudara, jer da bi došlo do reakcije, moraju se sudariti enzimi substrat, drugačije ne može. E, ta aktivnost opada. Dakle, i sa ekstremnim podhlađivanjem i sa ekstremnim zagrijavanjem, aktivnost enzima će da pada. Ali koja je razlika? Razlika je što je ovo irreverzibilno. Isprženo jaje ne mogu vratiti da bude prethodno. Ali, ono što je podhlađeno, zagrijavanjem će se vratiti na prethodno stanje. I to je reverzibilno. Gdje je ovo iskorišćeno? Ako znamo li šta su hemofilije? Nedostatak faktora koagulacije. Koji su po hemijskoj strukturi proteini, a po funkciji enzimi. I ako imamo dijete, na primjer, koje boluje od hemofilije A, šta je njemu lijek? Faktor koji mu nedostaje. Mi uzmemo uzorke krvi od zdravih osoba i tamo na transfuziji izdvoje taj faktor koji njemu nedostaje. Najčešće su to faktori 8 i 9, hemofilija A i B. E, i drže ga podhlađenog. Kada treba tom djetetu, odmrzne se, da se i on dobija taj lijek. To koristimo i u laboratoriji kada uzmemo uzorke od 100 pacijenata, pa nemamo reagensa, pa želimo da određujemo neku aktivnost enzima za godinu dana, mi ih zamrznemo na minus 70, tu staje svako kretanje molekula, kad dođe vrijeme da određujemo aktivnost, mi zagrijemo i prvo. Sljedeći faktor koji utiče jeste ovaj pH. Pošto su enzimi proteini, uglavnom, ili tako, pošto su građeni od aminokiselina, pošto aminokiseline imaju razno razne bočne grupe, pa mogu biti neutralne, mogu biti kisele, mogu biti ovo ono, promjenom pH sredine mijenja se stepen ionizacije aminokiselina koji ulaze u sastav enzima i logično da se onda promijeni konformacija enzima u cjelini. Kaže količina enzima. Kako količina enzima utiče na aktivnost enzima? Logično, ako ima više enzima, da će se reakcija odvijati brže. Neki enzimi imaju svoje aktivatore i inhibitore. I kako budemo govorili o kojem, tako ćemo reći, aha, taj i taj enzim ima tog i tog svog aktivatora i tog svog inhibitora. Ali je jako važno da razumijete kako utiče količina substrata na aktivnost enzima. Ovo je ono što sam vam prije pričao, model ključa i brave, model indukovanog prilagođavanja, imate ove slajdove, pa ćete to pogledati. E, gledajte sad ovako. Ako zamislimo da imamo jednu epruvetu u kojoj imamo 1000 molekula enzima i jedan molekul substrata. Šta će da se desi? Taj jedan substrat će da se veže za jedan molekul enzima i da izvrši svoju reakciju. Za neko vrijeme, na primjer sekund. Šta će da se desi ako imamo sada 1000 molekula enzima, a 2 molekula substrata? 2 molekula substrata će da se vežu za 2 molekula enzima. Ostaće slobodno 998 molekula enzima. A za koje vrijeme će to da se izvrši? Pratite li? Ako je jedan molekul enzima u prvom slučaju se vezao za jedan molekul substrata i ostalo je slobodnih 999 molekula enzima i on je to izvršio za 1 sekund. Ako sad imamo drugi slučaj, da imamo 2 molekula enzima, da se vežu za 2 molekula substrata,
a da je slobodno 998 molekula enzima. Za koje vrijeme će da izvrše reakciju ova dva? Pa isto za 1 sekund. Ali imamo višak enzima. Isto za 1 sekund. Jer ovaj radi svoj posao, ovaj svoj, obave to za 1 sekund. Što će reći? Da sa porastom, evo je ovdje na x osi koncentracija substrata, a na y osi brzina. Da sa porastom koncentracije substrata raste, raste i brzina hemijske reakcije. Jer je V jednako promjena koncentracije substrata kroz T. Nama se u prvom slučaju koncentracija substrata smanjila sa 1 na 0, a u drugom sa 2 na 0, a vrijeme ostalo isto. Dakle, brzina je porasla 2 puta. Je li ovo ok? E, što bi značilo da grafik treba da ide ovako. Ali, šta se dešava kad je 1000-1000? Kad je 1000 molekula enzima i 1000 molekula substrata? Tada opet obaveza 1 sekund. Ali šta se dešava kad substrat postane u višku, kad imamo 5000 substrata i 1000 enzima? Tada već smo dostigli neku maksimalnu brzinu. I preko toga, koliko god substrata da dodamo, ne možemo povećati brzinu reakcije, jer je 1000 enzima zauzeto svojim poslom. Kako u toj situaciji ja jedino mogu povećati brzinu hemijske reakcije? Povećavanjem koncentracije enzima. Tako je, ako na neki način dodam što više enzima. E, dakle, po ovoj našoj priči dosadašnjoj, grafik bi trebalo da izgleda ovako. Međutim, ovo dvoje, Mihajl i Simenter, koji su bili muž i žena, su došli do zaključka da je da grafik ipak izgleda ovako. U jednom momentu, neka to bude moment kad je, na primjer, 1000 molekula enzima i 750 substrata. Šta se dešava? Ipak nastaju i proizvodi, a proizvod može da bude kiseo, bazan. Reakcija može da bude endoterma, egzoterma. Mijenjaju se lokalni uslovi u tom sistemu gdje se to dešava, pa bilo da je to naša laboratorijska epruveta ili živi organizam. Ipak grafik malo skreće u ovom znači smjeru kako je prikazano. I u jednom momentu dostiže svoju maksimalnu brzinu i dalje, koliko god dodavali substrata, brzina reakcije postaje nepromjenjena. Njih dvoje, Mihajl i Simenten, su odredili jednu konstantu koja se zove ovako Km, Mihajl Simentenova konstanta, čiju definiciju je jako važno da zapamtite. Mihajl Simentenova konstanta je, samo čitate sa grafika, ona koncentracija substrata pri kojoj se postiže polovina maksimalne brzine. A vi zaokružite na testu i kažete na ispitu da je Km polovina maksimalne brzine. Ne. To je ona koncentracija substrata, dakle izražavamo je u, na primjer, milimolima po litru, pri kojoj se postiže polovina maksimalne brzine. Je li ovo ok? Ajmo sad da zamislimo ovako. Imamo dva enzima. Pišete tamo kod sebe. Enzim A i enzim B. Katalizuju istu hemijsku reakciju. Samo što enzim A ima Km 10 mmol po litru, a enzim B ima Km 1 mmol po litru. Znači ovaj prvi dostigne polovinu maksimalne brzine kad mu je koncentracija substrata 10. A ovaj drugi istu tu polovinu brzine kad je koncentracija 1. Koji od njih ima veći afinitet za substrat? Ko više želi substrat za sebe? B. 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 Druga definicija Mihajl Smentenove konstante je da je to recipročna mjera afiniteta enzima prema substratu. Recipročna mjera afiniteta enzima prema substratu. Što je Km manji, što on sa manjom koncentracijom postiže polovinu maksimalne brzine, afinitet je veći.
Nadam se da ovo jesam. Ok. Enzimi, koji su po hemijskoj strukturi proteini, često ne mogu da obavljaju svoju aktivnost sami, nego su im potrebni kofaktori ili koenzimi. To su neproteinske strukture koje pomažu enzim, pa se sami proteinski dio enzima zove apoenzim, ovaj drugi se pomažući zove koenzim, a oni svi grade holoenzim. Ti koenzimi su po hemijskoj strukturi uglavnom vitamini. I mislim da ovdje imamo, evo ih, neki od vitamina i koenzima, na primjer, iz tijamina, tijamin pirofosfat, evo ih oni NAD i NADP, o kojima smo pričali, da učestvuju NAD konkretno u je li tako, prenošenju onih redukcionih ekvivalenata. E, on je iz vitamina B3. Koenzim B12 je iz vitamina B12. Koenzim A je iz B5, pantotenske kiseline, i tako dalje. Nekad metali mogu biti kofaktori, odnosno koenzimi. Nekad oni mogu pomagati enzimima u obavljanju katalitičke aktivnosti. Svi ste pisali skoro sad ovu glutation peroksidazu, e ona je selen enzim, sadrži u svom mjestu aktivnom selen. Alkoholna dehidrogenaza, na primjer, sadrži cink i tako dalje. Da li je ovo bilo jasno? Ja se nadam da jeste. Mi smo imali neko pitanje? Ok. Mi smo o amilazi zapravo najveći dio i ispričali. Samo ćemo to sada da uvežemo u ovu priču o enzimima. Prije nego pređemo na amilazu, najvažnija možda stvar iz današnje priče je da razumijemo proces, da razumijemo pojam izoenzima. To vam nekako biva problem na ispitu praktičnom, usmenom i tako dalje. A to morate da razumijete o čemu se tu radi. Šta smo rekli? Gdje se luči amilaza? Imamo dvije amilaze, ptijalin, odnosno salivarnu, i pankreasnu amilazu. Ok. Amilaza se dakle luči i u pljuvačnim žlijezdama i u pankreasu. Te dvije amilaze se zovu salivarna amilaza i pankreasna amilaza. I to su dva izoenzima amilaze. Šta to sad znači? Šta su izoenzimi? Evo sad ću vam i video koji pišete kako se znači. Izoenzimi su različiti oblici jednog istog enzima. U zagradi katalizuju istu hemijsku reakciju, imaju isti substrat i isti proizvod. Ali, pošto su kodirani različitim genima, onda imaju različitu primarnu, sekundarnu, tercijarnu strukturu, zarez, što im uslovljava različita fizičko-hemijska svojstva. Sad ćemo to sve da rašlamo. Evo, na primjer, amilaze. Znamo da i jedna i druga raskidaju 1,4 alfa-glikozidne veze u polisaharidu. Znači, katalizuju istu hemijsku reakciju, raskidanje alfa-1,4 glikozidnih veza. Imaju isti substrat, skrob. Imaju isti proizvod. One di i tri saharide o kojima smo pričali. Ali, zašto su različite? Zašto je ovo salivarna, ovo pankreasna? E pa zato što su kodirane različitim genima. A ako su kodirane različitim genima, onda logično imaju različitu primarnu strukturu enzima, odnosno proteina. A ako imaju različitu primarnu, onda imaju sve različito. I različito se uviju u sekundarno, i različito se uviju u tercijarnu strukturu. A ako imaju različitu tercijarnu strukturu,
onda imaju različite sve fizičko-hemijske karakteristike. Molekulsku masu, afinitet prema substratu, odnosno ovaj KM, optimalnu temperaturu, optimalni pH, različite aktivatore i inhibitore. Je li ovo jasno? Nadam se da jest. Kad god govorimo o nekom važnom enzimu, onda uvijek moramo prvo da kažemo kojoj klasi pripada. Evo amilaza, pripada klasi, kao što vidite, hidrolaza. Ona kida alfa 1,4 glikozidne veze, dodajući molekulu vode. Ovo gore što piše, EC3.2.1.1, je međunarodno prihvaćeni enzimski klasifikacioni sistem. I ovaj broj 3 označava kojoj klasi pripada. Ako se sjetite kako smo ih pobrajali, oksidoreduktaze, transferaze, hidrolaze. E, broj 3 je taj broj. Onda ovo 2 je grupa enzima, ovo 1 je podgrupa, a 1 je individualni broj koji se dodjeljuje svakom enzimu, ako ih u toj podgrupi ima više. Vidimo da su aktivatori amilaze i kalcijum i hlor, i da je molekularna masa, ovo morate da pamtite, 55 do 60 hiljada. E, ajmo sad iz onoga što smo crtali prethodno, da zaključimo. Ako amilazu stvaraju pljuvačne žlijezde, i ako ih stvara pankreas, je li onda sasvim ok da ću ja u serumu amilazu mjeriti kod bolesti pankreasa i bolesti pljuvačnih žlijezda? Znači, ako se ošteti pljuvačna žlijezda, čiji je inače zadatak da sintetiše amilazu, ja ću amilazu da detektujem uzorku krvi. Ili, ako se ošteti pankreas, logično je da ću onda imati šta? Pankreasnu amilazu u serumu. Jedina specifičnost amilaze je što je ona jedini enzim seruma koji se normalno nalazi u urinu. Dovoljno je mala da može da prođe kroz glomerularnu, znači ovaj membran. Dakle, koji su onda biološki uzorci u kojima mogu određivati aktivnost amilaze? Pljuvačka. Pljuvačka. Plazma ili serum. I? Urin. I urin. Koje bolesti pljuvačnih žlijezda vi znate? Evo sad malo informativno. Ste čuli nekad za parotitis, upalu pljuvačnih žlijezda? Jesmo za zauške, ako je to to. E, to je to. Ko izaziva zauške? Ne mogu sad da se sjetim. A šta je MMR vakcina? A, pa to je protiv zauške. A je li samo protiv zauške? Šta je prvo M? Meningitis, ja? Ne. Morbili, male boginje. Drugo je mumps, virus zauški, i treće R je rubela ili rubeola. E, ako neko oboli, a oboleće djeca čiji roditelji poštuju pokret Jelene Krleuše, pa se ne vakcinišu od ovaj MMR, dobit će, znači, parotitis, odnosno mumps zauški. Šta ćemo detektovati u njihovom serumu? Možete se da ćemo povećavati aktivnost salivarne amilaze. Nije to jedino oboljenje pljuvačnih žlijezda. Postoji i tumor i drugi upad pljuvačnih žlijezda i tako dalje, ali nećemo sad u to. E sad dolazimo do mog omiljenog pankreasa. Sjećamo se malo digestivnog trakta. Da je tu želudac, tako, i pankreas koji je iza njega. Čekaj da vidim, evo ga.
sjećamo se iz anatomije da imamo ductus hepaticus dexter, ductus hepaticus. Ovo sad prosto gledajte, ovo je čisto informativno, ali je zanimljivo, zbog toga vam pričam. Ductus hepaticus dexter i ductus hepaticus sinister daju ductus hepaticus communis, koji se spaja sa ovim ductus cisticusom koji izlazi iz žučne kese, daju holedohus koji se uliva, jer tako, na u duodenum, zajedno sa izvodnim kanalom iz pankreasa. I zadatak ovog sistema je da izluči sadržaj iz pankreasa. A šta je sve u pankreasnom soku? Voda, jer je sok. Bikarbonat koji treba da neutrališe hlorovodoničnu kiselinu iz duodenuma, želuca, jel tako? I šta još? Svi enzimi koji su potrebni za varenje hranljivih materija. Pa smo već govorili, raznorazne proteaze za proteine, pankreasna lipaza za lipide i amilaza za varenje ugljenih hidrata. Šta ima naš narod u žučnoj kesi? Žučne kiseline. To imaju svi, ali posebno pacijenti šta imaju u žučnoj kesi? Zvani kamen. Kamen. Da, kamen. E sad, ako se ovdje u crijevu nalazi masan obrok, žuč mora da se izluči da bi se masan mogle emugovati. A ovdje je kamen, kako se kontrahuje žučna kesica. Tako je voga mi kamen. Pa ako je mali da ne može da prođe ovdje, tu, ako je veliki, hoću reći, da ne može da prođe ovdje, tu će da se zaglavi i da izazove upalu žučne kese. Ako uspije da se probije ovuda i dođe tu, zatvori tu, onda nećemo imati protok žuče. Je li ovo okej? Okay? Jeste slušali predavanje o bilirubinu? Ko jeste? Poznato mu je. Znači, ako se kamen zaglavi tu, neće moći žuč da se izbacuje. Ali šta ako je dovoljno mali pa dođe tamo ovdje do ove papile na duodenu? Niti će moći da se izlučuje žuč, ali neće moći ni pankreasni sok. Pa će M postati žut pacijent zato što se ne izlučuje žuč, ali neće moći da se izlučuje ni pankreasni sok. A šta znači u prevodu sa latinskog pankreas? U prevodu znači sve meso. E znači, one proteaze koje se nalaze u pankreasnom soku, ne zanima da li treba da vare šniclu koja se nalazi ovdje u tankom crijevu, ili će da vari sam pankreas. To se zove akutni pankreatitis. Akutna upala pankreasa koja je uzorkovana čime? Obstrukcijom toka pankreasnog sadržaja, odnosno pankreasnog soka. I šta, ako pankreas vari sam sebe, oslobađa se šta? Amilaza koja odlazi gdje? U krv. I ja u uzorku seruma ili plazme detektujem povećanu aktivnost pankreasne amilaze. Ali ne samo tamo, nego i u urinu. Zato se svakom pacijentu koji se požali na bol u stomaku, odnosno trbuhu, tako ispravnije, a pošto se pankreas nalazi u nivou pupka, naročito ako je jak bol u predjelu pupka, koji pacijenti opisuju da ih neko steže kaišem, kao da ih neko steže kaišem, uvijek određuje aktivnost amilaze u čemu? U serumu i urinu. Nekad može da se desi da neko ima povećanu aktivnost amilaze u serumu, a da nije akutni pankreatitis. Postoji stanje koje se zove nije akutni pankreatitis, nikakva druga bolest pankreasa, niti je oboljenje pljuvačnih žlijeza. Postoji stanje koje se zove makroamilazemija. Šta to znači? To znači da amilaza formira komplekse sa imunoglobulinima koji postoje u cirkulaciji i onda nastaju makromolekule amilaze koji ne mogu da se izluče kroz bubreg, nego naprotiv, zadržavaju se u serumu i detektuje se kao povećana amilaza. Ali također, treba biti obazriv da povećanu aktivnost amilaze možemo naći i u pacijenata ako su ženskog pola kod bolesti
kod karcinoma ovarijuma. Znači, ako imamo ženu koja ima karcinom, koja ima povećanu aktivnost amilaze, treba je poslati na pregled ginekologu, jer tumor, pošto svaki tumor ima isti DNK kao i svaka naša ćelija, ali tumor ovarijuma postane sposoban da produkuje taj protein, u ovom slučaju amilazu, i izlučuje ga. A ako je muškarac koji ima visoku amilazu, aktivnost amilaze u serumu, a usto je pušač, taj odmah mora na rengen pluća, jer i karcinom bronha nekad zna dati istu da kažemo, problematiku. Ok, ovo je ta prethodna priča. Uzroci akutnog pankreatitisa, sem žučnih kamenaca, može biti i alkoholizam. Jer u onom izvodnom kanalu pankreasa alkohol zna izazvati precipitaciju proteina malih i u jednom momentu začepi taj kanal. Amilaza može biti povećana u drugim bolestima, to vam je napisano tu na slajdu. I to bi bilo to što se tiče konkretno uvoda u enzimologiju i konkretno amilaze.